Osnovni sud u Vranju organizovao je skup radi potpisivanja protokola o saradnji suda i grada Vranja i javnih preduzeća u Vranju u primjeni posredovanja kao alternativnog načina rešavanja sporova. Imamo zajednički interes, a to je rešavanje sporova koji se mogu rešiti mirnim putem izbjegavanjem velikih sudskih troškova, rekao je Stojadin Stanković, predsjednik Osnovnog suda. U toku 2017. godine u parničnim i vanparničnoj materiji bilo je oko 1000 predmeta i ukoliko bi trećina bila rešena, medijacijom grad Vranje bi uštedeo milionski iznos. Inače, Vranje se svrstava među prvim potpisnicima primjene postupka medijacije, rekao je dr. Slobodan Milenković, gradonačelnik Vranja. U sali Omladinskog kulturnog centra u Vranju organizovano je takmičenje u ekokvizu na kome su se nadmetali osnovci iz 12 škola sa teritorije grada. Cilj kviza je podizanje svesti kod osnovaca o zaštiti životne sredine kao i informisanje o značaju reciklaže. Takmičenje će biti održano u 4 faze, a finalna provera znanja najboljih ekipa je 28. aprila. Na Balinovačkom groblju u Vranju muškarac, rođen 1944. godine, izvršio je samoubistvo, potvrđeno iz policijske uprave u Vranju. On je najpre zapalio auto kojim se dovezao na Balinovačko groblje, a potom izvršio samoubistvo, tako što je u sebe pucao iz pištolja. Slučaj je prijavljen policiji oko 19 sati i 20 minuta. O ovome je obavešteno više javno tužilaštvo koje je konstatovalo da je reč o samoubistvu. Pretežno sunčano i toplo, posle podne na jugozapadu, uveče i tokom noći i u ostalim krajevima, uz više oblačnosti ponegde sa kišom. Najviša dnevna temperatura od 24 do 27 stepeni.